Ja mrzim te laži vaše. Ja mrzim to što činite hrvatskim građanima i zato vam se mora stati na kraj. Hrvatska poljoprivreda je ogledalo društva, ogledalo onoga što činite ovoj državi. Razgradnja poljoprivrede je razgradnja države, a vi to činite 20 godina i napomenula sam, ne samo HDZ, SDP i svi vaši jataci uništavate državu kako bi se jedna uska gramzljiva skupina mogla bogatiti. Tomu je došao kraj, to vam jamčim. Je li proizvodnja hrane u današnjem svijetu tretirana kao nacionalna sigurnost? Jest. Koji je onda razlog da i mediji i do sada relevantne političke stranke ignoriraju uništavanje poljoprivredne proizvodnje i razaranje hrvatskoga sela? Proteklih 10 godina na poticaj u poljoprivredi isplaćeno je nestvarnih 100 milijardi kuna. Dakle, s tolikim poticajima Hrvatska bi trebala imati i pokrivati svoje potrebe te izvoziti razne poljoprivredne proizvode, a stvarnost je, kao što